Franko s tobom, o Ibrahime. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom tegobnom momentu, u jako teškom iskušenju, podučava svoje ashabe i govori im kada ga oni pitaju: zar i ti plačeš, Allahu poslaniće? On im upravo daje lekciju i govori im nešto što svakom od nas može pomoći u trenutku kada izgubi voljenu osobu ili kada se zadesi prilikom nečije smrti osobe koja mu je možda jeli draga. Dvije stvari poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje svoje ashabe, odnosno da bi im olakšao, da bi kazao: onaj ko izgubi nekog, preseli, umre i tako dalje, dvije stvari će nam pomoći. Prva stvar jeste da čovjek se pomiri s tim i da zna da je to Allahova odredba. Ništa se na dunjaluku niti u kosmosu ne dešava osim Allahovom odredbom. Sve ono što se desi, kako život, tako i smrt, bivaju Allahovom voljom i Allahovim određenjem. Šta više, jedan od imanskih šartova koji mi muslimani srcem vjerujemo jeste وَبِلْ قَدَرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ مِنَ اللَّهِ تَعَالَ, da mi vjerujemo u kader, u određenje dobra i zla, da je sve to od Allaha, da je Allah taj koji upravlja, da je Allah taj koji određuje i da se mi muslimani s tim valjamo se s tim pomiriti. Dakle, prva stvar koja čovjeku mora biti na umu kada neko preseli jeste da taj čovjek nije mogao da živi ni dan duže, niti je mogao da umre dan ranije. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا. Allah u Kur'anu govori: zaista nijedan čovjek ne može umrijeti osim u času određenom. Onda kada mu je Allah odredio upravo u onoj minuti, u onoj sekundi, tada umire insan i ne može umrijeti nekoliko puta, nego samo jedno, a to je upravo Allahova odredba. Niko ne živi duže, niko ne živi kraće, nego svi živimo onoliko koliko nam je Allah propisao. Nekom je Allah propisao, kao što je to bio slučaj sa Ibrahimom, 18 mjeseci. Nekom je Allah propisao 18 godina, a nekom zaista 80, 90 ili više. Ali bez obzira na tu odredbu, sve je ovo Allahova volja i Allahovo određenje. Zato kažemo, prva stvar koja će nam pomoći prilikom smrti drage osobe jeste da znamo da je to Allahova odredba. Druga stvar koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje u ovom hadisu jeste: opet ćemo se mi uskoro susresti, o Ibrahime. Jel? Nakon što ti preseliš, ja ću te pratiti, odnosno ja dolazim nakon tebe. Tako da je naš finalni susret, susret na sudnjem danu, a onda naš konačni susret jeste susret u džennetu, nakon kojeg nema rastanka.